kupališta, marine, trim staze, sportska dvorana sa 6000 mjesta, zatvoreni bazeni, teniski tereni, akvapark, restorani i hoteli samo su dio sadržaja koji bi trebalo da čine budući kompleks Fizibaer kao dio rješenja u projektu Brčko pametni grad. Predstavljujući plan uređenja ovog priobalnog kompleksa, šef odjeljenja za urbanizam u brčanskoj vladi Ismet Dedejić rekao je da su ova rješenja realna i da Brčaci zaslužuju da napokon imaju ovakve sadržaje u svom gradu. To je nešto što podiže ukupan kvalitet života Brčkog distrikta, odnosno njegovih građana, i mislim da vlast tu mora ima sluha da neke sadržaje mora obezbiljiti. Dalje, uzvodno, planirano je da se pojedinim ambasadama da prostor za izgradnju rezidencijalnog naselja koje bi se uklapalo sa parkovima, pješačkim i biciklističkim stazama, a ima izgleda, kako je najavljeno, da Austrijski penzioni fond u blizini gradi hotel za svoje korisnike. Pa ima jedna ideja, mislim da bi oni u stvari ovdje smještali svoje ljude. Jer naša radna snaga ide tamo u tim domovima radi i onda je bolje dobiti ovdje, su normalno bolju platu i jeftinije bi bilo za te fondove ovdje da se paze njeguju ti ljudi u trećem domu nego tamo. To je jedna od ideja, što ne znači da i nema više. U odjeljenju su već uradili idejna rješenja za sve objekte, te se očekuje da već narednog mjeseca dođe do raspisivanja međunarodnog javnog poziva za investitore. Kako je rečeno na današnjoj prezentaciji, od 53 hektara planirane površine, 85% je državno zemljište, a 15% privatno. Ovo isto nudi i tim privatnicima šansu da na svom zemljištu izgrade neki od ovih sadržaja. Vlada ima zaključak u tom da nešto idemo vlastitim sredstvima, a dio vjerovatno i javnim pozivom, pa ćemo zvati investitore, možda će neko napraviti dio tog, na primjer, ko što imaju ljudi iz Austrije se interesuju naprijed da naprave ovaj dom za stare. U prvoj fazi uređenja ovog kompleksa prioritetno bi bila urađena infrastruktura, da se završi gradski stadion, da se izgrade ugostiteljski i sportski objekti, riješi saobraćaj i parking prostori, te izgrade rekreativne staze. Kompletan projekat koštao bi oko 35 miliona maraka, da bi njegova izgradnja trajala oko 2 godine. Prema Dedejićevim riječima, za sada je obezbjeđen minimum političke volje u lokalnoj vlasti da se planirano isprovede u djelo.